Prvá poslanica svetog apostola Pavla Korinčanima, glava 5 i 6. O korintinskom bludniku i odnosu prema zlima. Svuda se čuje da je blud među vama, i to takav blud kakav se ni među neznaborcima ne pominje, da neko ima ženu oca svoga. I vi ste naduveni umjesto da plačete da bi se izbacio između vas onaj koji je učinio to delo. Jer ja odsutan tijelom, no duhom prisutan, već sam osudio, kao da sam tamo, onoga koji je tako učinio. U ime Gospoda našeg Isusa Hrista, kada se saberete vi i moj duh sa silom Gospod našeg Isusa Hrista, da se takav preda satani na mučenje tijela, da bi se duh spasao u dan Gospoda Isusa. Nije dobro hvalisanje vaše. Ne znate li da malo kvasca sve testo ukisali? Odbacite dakle stari kvasac da bude novo testo, kao što ste beskvasni, jer i Pasha naša, Hristos, žrtvova se za nas. Zato da praznujemo ne u kvastu starom, ni u kvastu zloće i nevaljvajstva, nego u beskvasnim hlebovima iskrenosti i istine. Pisah vam u poslanici da se ne mešate sa bludnicima, ali ne uopšte sa bludnicama ovog sveta, ili sa koristoljupcima, ili sa otimačima, ili sa idolopokloncima. Inače, biste morali izaći iz ovoga sveta. A sad vam napisak da se ne mešate s nekim koji se brat zove ako je bludnik, ili koristoljubac, ili idolopoklonik, ili otpadač, ili pijanica, ili otimač, s takvim zajedno da ne jedete. Jer što da sudim i onima koji su napolju? Zar ne sudite vi onima koji su unutra? A onima koji su napolju sudit će Bog. I izbacit će zloga između vas samih. Glava 6. Ukor zbog suđenja o nepravednicima o odnosu prema telu. Usuđuje li se neko od vas imajući žalbu na drugoga da se sudi kod nepravednih, a ne kod svetih? Ne znate li da će se suditi svetu? I vi ćete suditi svetu da ste nedostojni presuđivanja o sitnicama. Ne znate li da ćemo anđelima suditi, a kamoli u stvarima ovoga svijeta? A vi kad imate suđenja za stvari ovoga svijeta, uzimate za sudije one koji u crkvi ne znače ništa. Na sramotu vama govorim, zar nema među vama ni jednog mudra koji će moći presuditi među braćom svojom? Nego se brat sa bratom sudi i to kod nevernih. I to vam je već sasvim za sramotu što imate parnice među sobom. Zašto radije ne pretrpite nepravdu? Zašto se radije ne podnesete štetu, nego vi činite nepravdu i ne nosite štetu, i to braći? Ili ne znate da se pravednici neće naslediti i nepravednici neće naslediti carstvo Božije? Ne varajte se, ni bludnici, ni idolopoklonci, ni preljubnici, ni rukobludnici, ni muželožnici, ni lakomci, ni lopovi, ni pijanice, ni otpadači, ni otimači neće se naslediti carstvo Božije. I takvi bijaste neki, ali se opraste i posvetiste se i opravdaste imenom Gospoda Isusa Hrista i duhom Boga našega. Sve mi je dozvoljeno, ali sve nije na korist. Sve mi je dozvoljeno, ali ne dam da išta ovlada mnome. Jela su za stomak i stomak za jela, ali će Bog jedno i drugo ukinuti. A telo nije za blud, nego za Gospoda, i Gospod za telo. A Bog i Gospoda vaskrse, i nas će vaskrsnuti silom svojom. Ne znate li da su telesa vaša udovi Hristovi? Hoću li dakle uzeti udove Hristove i od njih načiniti udove bludnice? Nikako. Ili ne znate da ko se sa bludnicom sveže, jedno je telo s njom? Jer je rečeno, bit će dvoje jedno telo. A ko se sjedini sa Gospodom, jedan je duh
s njime. Bežite od bluda, svaki grijeh koji čovjek učini van tela je, a koji bludiči svom telu greši. Ili ne znate da je telo vaše hram Svetog Duha koji je u vama, kojega imate od Boga i niste svoji. Jeste kupljeni skupo, proslavite dakle Boga telom svojim i duhom svojim, jer su Božiji.